Wizz Air, najveća niskobudžetna aviokompanija na prostoru cijele istočne Europe i vodeća aviokompanija u Bosni i Hercegovini, danas je proslavila rekord u prevozu putnika. Na međunarodnom aerodromu Tuzla svečano je dočekana milionita putnica, desetogodišnja Tamara Motika, koja je ovo bio prvi let avionom. Rekli su nam da smo milioniti putnik i da ćemo dobiti kao neku nagradu. Saznala sam od stjuardese koja me dočekala na ulazu i saopštila nam je to divan osjećaj, šta da vam kažem, nešto prvi put doživljavaš i divno. Od početka 2017. godine na letovima za Tuzlu i iz Tuzle više od 189.000 putnika koristilo je usluge Wizz Aira, što predstavlja povećanje od preko 56% u poređenju sa istim periodom prošle godine. Offering 16 routes to 7 countries from Tuzla. Nudimo 16 ruta prema 7 zemalja odavdje iz Tuzle. And the new route from Sarajevo connecting with Budapest. I jednu rutu koja Sarajevo veže sa Budimpeštom. Which started in April. Što je pokrenuto u aprilu mjesecu ove godine. Saradnja Wizz Aira i Međunarodnog aerodroma Tuzla počela je 2013. godine, kada je registrovana 61.000 putnika. Pozicioniranjem još jednog baznog aviona, broj putnika se u 2016. godini povećao na 311.000. U prvih pet mjeseci 2017. godine usluge aerodroma koristilo je 196.000 putnika. Povećanje broja putnika ukazalo je na potrebu proširenja i rekonstrukcije. U ovom trenutku Međunarodni aerodrom Tuzla raspolaže sa 1.800.000 m2. Samom realizacijom ovog projekta proširenja i nadogradnje naših terminalnih zgradi, mi ćemo tu kvadraturu povećati na 4.900 m2, gdje ćemo moći opslužiti nesmetano putnike na nivou godine u iznosu od 700.000. Premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić čestitao je Wizz Airu i Međunarodnom aerodromu Tuzla na postignutim uspjesima, dodajući da su aerodrom i vlada već pokrenuli aktivnosti na proširenju kapaciteta terminalne zgrade. Raspisan je tender, mi vrlo brzo očekujemo odabir najpovoljnijeg izvođača i plan je da se ove godine krene u rekonstrukciju, a sljedeće godine, krajem godine, koliko sam informisan prema našim projekcijama, mi bi trebali dobiti novu zgradu Međunarodnog aerodroma Tuzla. Prva faza rekonstrukcije i izgradnje putničkog terminala trebala bi početi sredinom jula. Kompletna investicija za ovaj projekat iznosi 6,5 miliona konvertibilnih maraka, od čega je 70% sredstava već obezbjeđeno.